Ugovoren izvoz 30.000 tona pšenice i 17.000 tona kukuruza u Albaniju počeo da se realizuje, rečeno u Udruženju žita Srbije. Izvoznici čekali 5 dana da dobiju formalnu dozvolu od vlade Srbije za taj izvoz. Kiša nije dovoljno pokvasila suve oranice, ali ohrabruje povećanje padavina tokom vikenda. Ratari i agronomi se slažu da ukoliko obim padavina ne bude veći, prolećna setva će se odvijati u nepovoljnim vremenskim uslovima. Imlek dodatno povećao otkupnu cenu mlijeka za 3.000 farmera. Otkupna cena biće na rekordnom nivou proteklih 20 godina. U poređenju sa istim periodom prošle godine biće veća za 20%. Poštovani gledaoci, dobrodošli u najnovije izdanje vaše omiljene emisije o poljoprivredi. Pratite još jedan Agrodan. Ugovoren izvoz 30.000 tona pšenice i 17.000 tona kukuruza u Albaniju počeo je da se realizuje, rečeno je Tanjugu u Udruženju žita Srbije. Izvoznici čekali 5 dana da dobiju formalnu dozvolu od vlade Srbije za taj izvoz, kao i da će po odobrenju vlade u Italiju biti izvezene male količine žitarice. Direktorka tog udruženja Sunčica Saović je dodala da je dozvoljen izvoz za samo jednog italijanskog kupca u količini od 67.000 tona kukuruza i 17.000 tona pšenice. Kada je reč o Italiji, Saovićeva kaže da su odobrene količine za izvoz male, imajući u vidu da između 27 i 30% našeg izvoza pšenice i kukuruza ide u Italiju. Prošle godine je ta zemlja kupila oko 500.000 tona kukuruza i oko 340.000 tona pšenice, a članice Udruženja žita Srbije su do vladine odluke o zabrani izvoza sa italijanskim uvoznicima imali sklopljene ugovore za 195.000 tona pšenice i 160.000 tona kukuruza, napomenula je Saovićeva. Dodala je da žita Srbije prema ugovorima koji su ranije sklopljeni imaju obaveze da do 30. juna na različita tržišta izvezu 459.000 tona pšenice, a do 30. septembra 670.000 tona kukuruza. Prema planu prolećne setve, kaže, kukuruz bi trebalo da bude zasnovan na 950.000 hektara, pa bismo uz projekciju desetogodišnjeg prosečnog roda od 7,5 tona po hektaru ove godine mogli da očekujemo 7,1 milion tona ove žitarice. Očekuje se da će ove godine površine pod kukuruzom biti nešto smanjene u korist suncokreta, koji je zbog rata u Ukrajini postao atraktivan za setvu jer je tražen kao roba, a i zato što mu treba manje đubriva. Kiša nije dovoljno pokvasila suve oranice, ali ohrabruje povećanje padavina tokom vikenda. Ratari i agronomi se slažu da vlada suša i da ukoliko obim padavina ne bude veći, prolećna setva kukuruza, soje i suncokreta će se odvijati u nepovoljnim vremenskim uslovima. Ratari su se pripremili za setvu i odredili setvenu strukturu, a u zavisnosti od dubine novčanika bit će primenjena i agrotehnika. Poljoprivrednik Aleksandar Randelj iz Kaća počeo je pre neki dan da seje soju, ali ga je kiša omela da posao završi sasvim i da krene da seje i kukuruz. Svake godine sejem iste kulture, ali ne na istim površinama. Ove ću malo povećati površine pod sojom, a kukuruza ću posejati malo manje, kazao je Randelj, koji je zadovoljan sadašnjim cenama ovih kultura na berzi, ali ističe da mu u potpuno zadovoljstvo kvari skup repromaterijal za ovogodišnju setvu. U Bačkoj su uvek veće površine pod sojom i kukuruzom, dok je suncokret više zastupljen u Banatu. Naučni savjetnik u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo u Novom Sadu, dr. Goran Bekavac, izjavio je za dnevnik da je potrebno 40 litara kiše po metru kvadratnom. Dnevne temperature pogoduju da seme brzo izađe iz zemlje, ali u suvoj zemlji ne može da bubri, klija i niče. Zato se u prolećnu setvu ulazi sa dilemom da li da se seje ili čeka da bude vlažnost i u zemlji, kazao je dr. Bekavac. Suncokret dobro podnosi sušu, a 2021. godina upravo je bila takva. Prinos je bio 3 tone po hektaru, a cena je od žetve stalno imala uzlazni trend, što se očekuje i dalje, pa su to razlozi da suncokreta bude više posejano. Kompanija Imlek nastavlja sa podrškom srpskim farmerima, te je donela odluku da dodatno poveća otkupnu cenu mlijeka. U poređenju sa istim periodom prošle godine, cena će sada biti veća za 20%.
To će ujedno biti najviša otkupna cena za sirovo mlijeko u proteklih 20 godina, uz državnu premiju koju je Ministarstvo poljoprivrede prethodno povećalo. Ukupno uvećanje cene bit će 30% u poređenju sa istim periodom prošle godine. Kompanija Imlek je na taj način zajedno sa Ministarstvom poljoprivrede otpočela značajan projekat koji će još više ojačati lidersku poziciju naše zemlje u celom regionu. Na dnevnom nivou Imlek otkupi oko 1 000 000 litara mlijeka sa preko 3000 farmi širom Srbije, prenosi Kurir. Monilija je jedan od najvećih neprijatelja koštičavog voća. Ona se u voćnjacima pojavljuje veoma neprimetno, širi se brzo, pa je već prilikom prvog cvetanja neophodno voćnjak tretirati odgovarajućim preparatima. U voćnjacima u Šumadiji koštičavo voće je u različitim fazama cvetanja. Prva opasnost koja vreba je monilija, bolest sušenja cvetova, grana, stabala, čak i zrelih plodova. Izaziva je bakterija Monilia nalaxa. Prema rečima stručnjaka Lidije Vulović iz Poljoprivredne savjetodavne stručne službe, vreme je za tretiranje voćnjaka protiv ove bolesti. Borba protiv monilije vrši se u dva navrata što se tiče samog cvetanja. Jedan navrat jeste prvi i osnovni jeste u fazi otvaranja balončića i 30% otvaranja cveta, ko što je sad ovaj zasad, se nalazi baš u toj fenofazi, a drugi jeste 5 do 6 dana, odnosno u punom cvetu. U momentu cvetanja, ako dolazi do pojave kišnog vremena, potrebno je obaviti i treći tretman, također 5 do 6 dana kasnije posle drugog tretmana. Tretman voćnjaka vrši se preparatom sa aktivnim materijama, međutim ne bi trebalo sva tri puta prskati istim preparatom, već kombinovati preventivne i sistematske sa različitim spektrom delovanja, kako se ne bi razvila otpornost kod izazivača bolesti. Ovim tretmanima nismo završili borbu. Naprotiv, ovo je neka preventivna hemijska zaštita, a borba protiv monilije vrši se tek posle berbe koštičavog voća. I to na taj način se vrši kombinovanjem planski preventivnih mera uz primjenu mehaničkih, agrotehničkih i hemijskih mera. Bitno je pojavu bolesti uočiti na vreme. Tokom vegetacije na mjestima gdje se primeti infekcija potrebno je napraviti rez do zdravog tkiva, zaražene grane izneti iz voćnjaka kako bi se spriječilo širenje infekcije. Međutim, monilija se može pojaviti i nakon berbe prilikom čuvanja ili transporta plodova, pa je i u toj fazi potreban dodatan oprez. Sledi pregled najvažnijih poljoprivrednih tema u drugom delu emisije. Tokom 6 mjeseci predstavljanja na svetskoj izložbi Expo 2020. Dubai, Srbija ostvarila više od 10.000 poslovnih kontakata. Kroz muzički program najveći talenti Srbije, muziku i tradiciju prezentovali u novom i modernom ruhu. Posle 2 godine pauze u Plandištu tokom vikenda održan 13. sajam privrede, poljoprivrede i turizma. Predstavilo se oko 150 izlagača iz cele Srbije. Tokom 6 mjeseci predstavljanja na svetskoj izložbi Expo 2020. Dubai, Srbija je ostvarila više od 10.000 poslovnih kontakata. Kroz bogat muzički program najveći talenti Srbije su u skladu sa temom Inspirisani prošlošću, oblikujemo budućnost, srpsku muziku i tradiciju prezentovali u potpuno novom i modernom ruhu. Završena je prva svetska izložba ikada organizovana u arapskom svetu. Srbija je imala zapažen nastup, a naš paviljon zabeležio je više od 1 000 000 posetilaca. Na najbolji mogući način predstavljeni su brojni domaći potencijali, od ekonomskih do turističkih. Mnogo toga je privuklo veliku pažnju, počevši od oživljavanja praistorijskog čovjeka i predstavljanja vinčanske kulture sa svojim vrednostima. Od prve moderne poljoprivrede preko trgovine prvih urbanih naselja i samo topljenje metala je nešto im zaista fascinantno, imajući do vidu da su svakako naučno dokazano jedna od najstarijih civilizacija sveta, a pored toga naravno u saradnji sa Privrednom komorom Srbije predstavljamo sjajanje proizvode naših kompanija koji su proizvode visoke dodatne vrijednosti, jako vizualno atraktivni, imaju jako visoku dodatnu vrijednost i naravno ne smemo da zaboravimo virtualnu realnost.
Prosečno vreme boravka posetioca u virtuelnoj realnosti, gde su mogli da obiđu muzej Nikole Tesle, muzej savremene umetnosti, izložbu Paje Jovanovića ili Nadežde Petrović, je iznosilo između 7 i 8 minuta. Posebnu pažnju privukle su i domaće rukotvorine i suveniri. Zaista interesantno je videti njihove reakcije na naše domaće proizvode u našoj prodavnici i suvenire. Jedna mala interesantna stvar, čime je krenulo hladnije vreme uslovno u Dubaju, sve vunene čarape i vunene papuče su se prodale očas posla, naravno ljudi se vraćaju i kupuju neke nove stvari također. U okviru poslovnog programa tokom 9 tematskih nedelja u Dubaju predstavilo se više od 1200 privrednika iz naše zemlje, koji su ostvarili više od 10.000 poslovnih kontakata sa potencijalnim partnerima iz preko 100 zemalja sveta. Sa druge strane, muzikom smo se možda i najbolje predstavili kroz spoj kvaliteta, tradicije i modernog. Pre svega sam oduševljena kako ovo sve izgleda i moram da priznam da je muzika kod nas najglasnija i najbolja, tako da sam ja prezadovoljna i svojim nastupom, a i nastupom svojih kolega i mislim da na pravi način predstavljamo našu zemlju. Srbija je kao domaćin Evropskog centra izvrsnosti za informacione i komunikacione tehnologije u poljoprivredi predstavila digitalnu baštinu i novu viziju budućnosti poljoprivrede, u kojoj senzori postavljeni na robote, simbolično nazvane Lala i Sosa, Instituta Biosens iz Novog Sada, mogu da detektuju stanje zemlje i biljke i da joj pomognu da bolje raste. Posle 2 godine pauze u Plandištu je tokom vikenda održan 13. Plandištanski sajam privrede, poljoprivrede i turizma. Predstavilo se oko 150 izlagača iz cele Srbije. Na tezgama na Centralnom trgu i u Centru za kulturu predstavilo se oko 150 izlagača iz cele Srbije, a bili su tu i predstavnici firmi iz Austrije, Hrvatske. Sajam je nastao pre 15 godina po uzoru na neke mini sajmove iz evropskih gradova. On u stvari najavljuje veliki sajam poljoprivrede u Novom Sadu, a uvršten je i u manifestacije značajne za turizam Vojvodine, kaže jedan od organizatora Goran Mikulić. Kako navode Novosti, ove godine poseban akcenat je stavljen na stručne tribine koje su organizovane kako bi se lokalnim poljoprivrednicima približili savremeniji vidovi poljoprivredne proizvodnje i primjena novih tehnologija. Grad Pirot nastavlja višegodišnju praksu davanja subvencije i podstice za razvoj poljoprivrede na svojoj teritoriji. Ove godine iz Fonda za poljoprivredu utrošit će se 56 miliona dinara, a najmanje još toliko uložit će sami poljoprivrednici. Pravo na korišćenje subvencija imaju sva registrovana poljoprivredna gazdinstva. Zahtevi za subvencije se podnose od 1. do 5. u mesecu, osim u maju, zbog praznika od 4. do 9. maja. Prema rečima člana gradskog veća Mimice Kostić-Đorđević, iznos po računima u jednom zahtevu treba da bude najmanje 30.000 dinara po svim merama i svi računi se prilažu u jednom zahtevu bez obzira na koju se meru odnose. Pojedinačni računi sa iznosom ispod 1.000 dinara se neće prihvatati. Jedno gazdinstvo može da konkuriše za više mera iz konkursa ukoliko su saglasne sa proizvodnjom koja je prijavljena u registru poljoprivrednog gazdinstva. Subvencionisat će se sva materijalna sredstva i investicije realizovane od 1. novembra 2021. i tokom 2022. godine dok traje konkurs, dok kod veštačkog osemenjavanja grla u periodu od 1. novembra 2021. do 31. oktobra 2022. konkurs će trajati sve do utroška sredstava, a najkasnije do 5. novembra, dok za veštačko osemenjavanje konkurs traje od 1. do 10. novembra 2022. Po jednom gazdinstvu maksimalan iznos subvencija je do 800.000 dinara za investicije, do 300.000 dinara za premije osiguranja i za sufinansiranje kamate na iznos kredita do 1.000.000 dinara, dok za veštačko osemenjavanje nema ograničenja, rekla je Kostić-Đorđević za Pirotske vesti. Počeo je prijem zahteva za subvenciju u poljoprivredi na osnovu programa mera podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja na području grada Užica za 2022. godinu. Budžet u ovoj godini iznosi 37 miliona dinara. Grad Užice će u ovoj godini subvencionisati nabavku umatičenih grla u ovčarstvu, govedarstvu, stočarstvu, kozarstvu i svinjarstvu, nabavku određenog broja sistema za mužu, muzilica, laktofriza, nabavku opreme za plasteničku proizvodnju, sistema za zalivanje, mreže za senčenje i protivgradnu opremu, kao i nabavku poljoprivredne mehanizacije, sadnica voća za organsku proizvodnju i dobijanje sertifikata u organskoj proizvodnji. Konkurs je otvoren do utroška planiranih sredstava, a po rečima Slobodana Kuzmanovića, člana gradskog veća za poljoprivredu,
poljoprivredni proizvođači mogu konkurisati za subvencije po više mera, s tim što je maksimalan povraćaj u 2022. godini 280.000 dinara. Budžet grada Užica za subvencije u poljoprivredi u 2022. godini iznosi 37 miliona dinara i u odnosu na 2021. uvećan je za 5 miliona dinara. Sredstava ima dovoljno, tako da nema razloga za pravljenje redova i brigu da će zakasniti za predaju zahteva. Sredstva će se odobravati po redosledu podnošenja prijava, a konkurs će biti otvoren do utroška planiranih sredstava, navodi se na sajtu grada. Kada se vaše namnože i dobro sakriju, spas je Afinto. Insekticid jedinstvenog delovanja uklanja leptiraste vaši iz najskrivenijih mesta. Za 60 minuta blokira ishranu štetočina i zaustavlja prenošenje virusa. Visoka efikasnost i dobra kompatibilnost sa korisnim insektima. Ekstremno kratka karenca u povrću. Puna zaštita od lisnih vaši u dobrom delu vegetacije. Afinto definitivno radi bolje. Syngenta. Syngenta opet daje dobre cene! Syngenta! Idemo! Amistar Plus. Odbranite suncokret i uljanu repicu od bolesti i pružite usevima vrhunsku zaštitu. Fusilade Forte. Rešite se divljeg sirka i drugih travnih korova za čistu njivu od setve do žetve. I štiti, i štedi, i vredi. Syngenta. Probudite pšenicu iz zimskog sna. Da rodi i sigurno bokori. Primenite Slavol 7 litara i Amixol 2 litara po hektaru. Agrounik. Nauka posvećena prirodi. Nova era u zaštiti strnih žita. Elatus era. Poslednja generacija fungicida iz Syngente. Snažan, potpun, pouzdan. Bolje iskorišćavanje azota i vode. Zaštita i lista i klasa od najvažnijih bolesti. Garantovano visoki i stabilni prinosi. Nova era u zaštiti strnih žita. Elatus era. Syngenta. Kakvo vreme meteorolozi predviđaju za početak nove nedelje, saznaćete uskoro. Sponzor vremenske prognoze kompanija Agrounik. Preparat Slavol, organsko, mikrobiološko đubrivo za folijarnu prihranu svih ratarskih kultura, povrća i cveća. Agrounik. 20 godina sa vama. U Srbiji u ponedeljak, nakon jutra sa slabim prizemnim mrazem u pojedinim delovima zemlje, tokom dana umereno oblačno sa sunčanim periodima. Na jugu i jugoistoku zemlje ponegde sa slabom kišom, na planinama sa slabim snegom. Duva slab do umeren vetar promenljivo pravca. Minimalne temperature zabeležene su u rasponu od minus 2 do 2 stepena, dok se maksimalne dnevne kreću od 9 do 13 stepeni. I sutra nas očekuje smena oblaka i sunca sa dnevnim porastom temperature. Prognostičari do kraja sedmice predviđaju promenljivo oblačno i toplije, sa povremenom kišom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Nepovoljne biometeorološke prilike mogu doprineti pojačanju tegoba kod kardiovaskularnih bolesnika i osoba sa respiratornim problemima. Glavobolja, zamaranje i nervoza se mogu javiti kao meteoropatske reakcije. Preporučuje se slojevito odevanje u skladu sa očekivanim dnevnim hodom temperature vazduha. Agrounik. 20 godina sa vama. Na kraju smo još jednog izdanja emisije Agrodan. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju.